Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima iz Budve u subotu 18. novembra je povodom dana opštine Budva organizovalo akciju dobrovoljnog darivanja krvi u amfiteatru srednje škole Danilo Kiš, a ovom prilikom sakupljene su 123 jedinice krvi. Akciju su podržala 32 društva dobrovoljnih davalaca krvi iz Crne Gore i regiona, a među 123 davaoca koja su donirala dragocjenu tečnost koja spašava život, bilo je čak 15 davaoca koji su učestvovali po prvi put. Konačno dođe i to vrijeme da našu šestu akciju organizujemo u toku ove godine, koju već organizujemo. Akcija koju se najviše radujemo, jer to je akcija zaista i povodom dana opštine, i ne samo to, nego nam sva dođu ona prijatelji udruženja, pobratimska udruženja iz Crne Gore, iz regiona, kod kojih mi u toku te kalendarske godine idemo na njihovim akcijama. I zaista je danas vidjet lijepo, oko 120 ljudi nam je došlo iz Srbije, iz Republike Srpske, evo pristižu iz Crne Gore, i zaista je lijepo vidjeti toliko humanih ljudi danas u našem gradu. I eto, još jednom pokazujemo da je zaista i Budva i da su i naši mještani se odazivaju, zadovoljni smo s akcijom. Tokom prethodnih godina Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima organizovalo je po 6 akcija, međutim ove godine održat će se i 7. u saradnji sa triatlon klubom Budva. Do ove godine smo 6 akcija organizovali, ove godine ćemo još jednu smo dodali, to će biti u decembru mjesecu sa triatlon klubom Budva i sa sportistima Budve, tako da će to biti ukupno 7 akcija. Vjerujte, ostala udruženja u Crnu Goru organizuju jednu, dvije, eventualno neko tri, ali eto, nekako smo podigli taj nivo i zaista imamo i podršku i naših sugrađana, i sponzora, i medija, i opštine, i zašto ne, hajde, radimo jedan human posao, neka bude, možda ćemo i sljedeće godine još neku dodati. Slogan akcije bio je danas vi nekome, sjutra neko drugi vama, a mi vas podsjećamo da je krv lijek od životne važnosti, te da se ne može kupiti u apoteci, niti za nju postoji alternativa, stoga je važno podržavati akcije ovog tipa. Pobratimi i prijatelji Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima iz Srbije i Republike Srpske zajedno sa istaknutim pojedincima i privrednim društvima koja podržavaju rad ovog budvanskog društva okupili su se na proslavi u hotelu Mediteran u Bečićima. Tom prilikom su uručene i zahvalnice. Po završetku više nego uspješne akcije Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima, na kojoj je prikupljeno 124 jedinice krvi, u Bečićima je priređen prijem za sva društva koja su dala podršku ovoj akciji. U protokolarnom dijelu prijatelje je pozdravio predsjednik Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima Rajko Kuzman i istakao zadovoljstvo što se sada već tradicionalno druže i okupljaju oko jednog cilja, a to je spašavanje nečijeg života. Nakon obraćanja Kuzmana uslijedila je i dodjela zahvalnica pobratimima i prijateljima budvanskog društva. Zahvalnice su dodijeljene Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije Istočno Sarajevo, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Rudar Ugljevik, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Svislajon Trebinje, Banja Luka, Zdravlje iz Bijeljine, Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi iz Gacka, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Policijska uprava Vranje, Dragan Simionović Siki iz Jagodine, Humanisti Velikog srca također iz Jagodine, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Javnokomunalno preduzeće Putevi Kraljevo, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Vodovod također Kraljevo, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Fra iz Čačka, Sloboda također iz Čačka, Udruženju Aktiv grada Kragujevac, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Zastava oružje također iz Kragujevca, Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi GSP Beograd iz Beograda, Crveni krst iz Trstenika i veterani iz Vladičinog Hana. Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi KAP Podgorica, Željezare mladi i veterani iz Nikšića, Danilovgrad iz Danilovgrada, dobrovoljnim davaocima krvi iz Plužina, dobrovoljnim davaocima krvi Željeznička stanica iz Bara, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Pokloni život iz Pljevalja, Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Sveti Jovan Vladimir iz Bara i Društvu dobrovoljnih davalaca krvi Sveti Sava iz Nikšića.
Zahvalnice su dodijeljene i istaknutim i zaslužnim pojedincima koji zdušno pomažu prilikom svake akcije. Ako krvi ima dovoljno, bezbjedni smo svi, bezbjedni su naši najbliži, a nije dovoljno dati krv samo kada nas pozovu da je damo, jedna je od važnih poruka koja je poslata sa tog prijema. Dobrovoljno davanje krvi je čin humanosti i solidarnosti sa onima koji su u nevolji. Važno je znati da svaka data jedinica krvi može spasiti nečiji život, te da se i mi sami možemo naći u situaciji potrebe za krvlju. Program proslave je vodila poznata i dugogodišnja novinarka Dušica Vugdelić.